Sirupi protiv kašlje koji sadrže folkodin bit će zabranjeni u Evropskoj uniji, javila danas Evropska agencija za lekove. Agencija utvrdila da ovi sirupi mogu izazvati veoma opasnu alergijsku reakciju tokom opšte anestezije, dok u nekim slučajevima iznenadna i teška alergijska reakcija može izazvati smrt. Komitet za bezbednost agencije analizirao sve dostupne dokaze i rezultate studija, podatke o bezbednosti nakon stavljanja na tržište informacije koje su dostavili zdravstveni radnici, ali kako nije bilo moguće identifikovati efikasne mere za smanjenje rizika, niti utvrditi da li su koristili od folkodina veći od rizika, lekovi koji sadrže folkodin se povlače sa tržišta EU i neće biti dostupni ni na recept ni bez recepta.